Poštovani gledalci, dobro večer. Sutra u našoj zemlji u jutarnjim satima možemo očekivati sunčano vrijeme. Tokom dana doći će do naoblačenja najprije na zapadu, a kasnije i u cijeloj zemlji. U noći sa petka na subotu na sjeveru i zapadu Bosne predviđa se kiša, pljuskovi i grmljavina. Vjetar slab južnog i jugozapadnog smjera. Jutarnja temperatura od 12 do 17, na jugu zemlje do 23, a najviša dnevna do 35 stepeni Celzijusa.